Lijepan pozdrav, ja sam Arnela Šiljković-Bojić. Iz Dnevnika izdvajamo. Snage EUFOR-a stigle u Bosnu i Hercegovinu, uskoro i patrole na ulicama. 5 članova Republičke izborne komisije podnijeli ostavke na pozicije. Obilježen dan šehida u Tuzli, sjećanja na one koji su dali život za domovinu. Prije svega to je dug prema našim šehidima, prema njihovim porodicama. Nema većeg zaloga, nema većeg dijela od dijela koje su šehidi ostavili, na koje smo mi ponosni. Tuzla City pod imperativom pobjede sutra dočekuje Široki Brijeg. Nama nijedan drugi rezultat osim pobjede ne igra. Trenirali smo ovu nedjelju dobro, posle utakmice u Posušju, gdje smo uspjeli da uzmemo bod. Gledate Dnevnik televizije Slon. Trupe strateških rezervnih snaga EUFOR-a i njihova oprema stigle su u Bosnu i Hercegovinu, te će uskoro vršiti patrole širom Bosne i Hercegovine, objavio je EUFOR. Strateške rezervne snage vršit će obuku sa snagama EUFOR-a u zoni operacija i sa elementima oružanih snaga Bosne i Hercegovine, objavljeno je na Twitter nalogu EUFOR-ove operacije Altea. Komandant EUFOR-a u BiH rekao je prošle sedmice da će u okviru planirane vježbe u Bosnu i Hercegovinu doći 250 vojnika strateških rezervnih snaga EUFOR-a iz Francuske, Italije i Rumunije. Rečeno je da će francuske snage iz sastava strateških rezervnih snaga EUFOR-a ostati otprilike mjesec dana i zajedno sa trupama iz Rumunije i Italije bit će u potpunosti pod komandom EUFOR-a i činiti multinacionalni element veličine bataljona u sastavu operacije Altea. S obzirom da se posljednjih dana zbog secesionističkih izjava koje dolaze iz entiteta Republika Srpska sve više govori i o dolasku NATO trupa, o svemu se oglasio i predsjedavajući predsjedništvo Bosne i Hercegovine Denis Bećirović, kazavši da NATO ima mandat prema Dejtonskom sporazumu da reaguje kada je ugrožen mir. Razgovarao sam sa generalnim sekretarom NATO-a po treći put u nešto više od godinu dana i moram reći da su ohrabrujuće stvari iz Brisela i sjedišta NATO-a, jer NATO ima mandat i prema Dejtonskom mirovnom sporazumu da reagira kad god su ugroženi mir, sigurnost i država Bosna i Hercegovina. Stoga, onima koji na bilo koji način dovode u pitanje budućnost nezavisne i suverene Bosne i Hercegovine, preporučio bih da se ne igraju s vatrom. 5 od ukupno 7 članova Republičke izborne komisije Republike Srpske danas su podnijeli ostavke na te funkcije. A predsjednik komisije Oliver Blagojević navodi da je razlog zaključak vlade RS-a koji ih je NATO obavezao. Narodna skupština RS-a je krajem marta usvojila nacrt izbornog zakona tog BH entiteta kao odgovor na odluku visokog predstavnika za Bosnu i Hercegovinu koji je nametnuo tehničke izmjene izbornog zakona. Nacrt izbornog zakona RS-a su podržali zastupnici vladajuće koalicije predvođene SNSD-om, dok su se zastupnici opozicije suzdržali od glasanja. Nacrt je upućen u javnu raspravu u trajanju od 15 dana, a vlada RS-a je umeđu vremenu zbog neprihvatanja nametnutih izmjena i dopuna izbornog zakona Bosne i Hercegovine pozvala sve članove organa za provođenje izbora iz tog entiteta da podnesu ostavke. Kantonalni sud u Tuzli donio je prvostepenu presudu kojom su 4 osobe proglašene krivima zato što su 12. novembra prošle godine na području Gračanice upotrebom sile i prijetnjom izvršili razbojništvo nad 8 turskih državljana, te su tom prilikom pribavili sebi korist od 16.000 maraka. Jedan počinjelac je osuđen na 4 godine zatvora, drugi na 3 godine i 6 mjeseci, treći na 3 godine i 8 mjeseci, te četvrti na 2 godine zatvora. Optuženima je nakon izricanja prvostepene presude, koja nije pravosnažna jer stranke imaju prave žalbe, ukinut pritvor.
Dan šehida već tri decenije obilježava se drugog dana Ramazanskog bajrama. Prilika je to da se prisjetimo onih koji su se istinski borili za domovinu, porodicu, vjeru i čast. Odavanjem počasti i učenjem dove na šehidskim mezarima iskazujemo zahvalnost najboljim sinovima domovine Bosne i Hercegovine, šehidima i svim borcima za ovu zemlju. Upravo to je i ovog bajrama upriličila delegacija Medžlisa Islamske zajednice Tuzla. Drugi dan Ramazanskog bajrama posvećen je šehidima. Na taj dan posebno se prisjećamo onih koji su svoje živote duboko utkali u bosansku zemlju, da bismo mi danas slobodno koračali njom. Oni koji su također bili na prvoj liniji odbrane, nakon tri decenije ne zaboravljaju žrtvu koju su dali za našu domovinu. Sa knedlom u grlu ih se sjećaju i poručuju porodicama šehida da ti ljudi nisu i neće biti zaboravljeni. Trebamo se posjećati na požrtvovanje ljudi za slobodu i borbu za slobodu i jačast duh patriotizma, da se što bolje izgradimo, ojačamo i da smo uvijek spremni da branimo slobodu Bosni i Hercegovini. A to možemo, priča nam Hadžić, tako što ćemo nastojati mlađim generacijama pričati o hiljadama izgubljenih života i njihovoj hrabrosti. Jer upravo su oni ti, kako kaže, koji su svima nama u amanet ostavili brigu o domovini, narodu i zajedništvu. To je jako važno, odat počast ljudima koji su svoj život ugradili za slobodu. To je znači nesumnjivo veliki značaj i odgajati generacije, s obzirom da ni jedna naša generacija nije, a da nema velikog broja šehida u njoj. Upravo iz tih razloga ovaj dan obilaze se šehidska mezarja, posjećuju šehidske porodice i dovi za sve šehide. Dan šehida u našoj zemlji ustanovljen je odlukom Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini 23. januara 1995. godine, od kada se obilježava i Dan sjećanja na borce Armije Republike Bosne i Hercegovine. Obilježavanje ovog dana upriličeno je i u Tuzli na mezarju Goli Brijeg. Prije svega to je dug prema našim šehidima, prema njihovim porodicama. Nema većeg zaloga. Nema većeg dijela od dijela koje su šehidi ostavili, na koje smo mi ponosni. To je zalog za našu slobodu, za mir, za dostojanstvo svih ljudi koji žive u ovoj zemlji. Sloboda i mir su važni za sve ljude. Šehidi su u temeljima naše domovine, zato naše sjećanje mora biti veliko, mora biti živo, mora biti trajno. Šehidska mezarja na ovakvim lokalitetima potvrđuju kontinuitet postojanja i trajanja. Nakon posjete ovom šehidskom mezarju, delegacija Medžlisa Islamske zajednice Tuzla nastavila je sa programom u Čaršijskoj džamiji. Osim toga, u svim tuzlanskim džamijama proučili su hatma dovu za sve šehide i žrtve proteklog rata. Centralna svečanost i prigodan vjerski program povodom Dana šehida, koji se obilježava drugog dana Ramazanskog bajrama, održani su na šehidskom mezarju Kovači u Sarajevu. Poručeno je da su šehidi svima u Bosni i Hercegovini u amanet ostavili brigu o domovini, narodu, zajedništvu te vrijednostima za koje su se borili i žrtvovali. Ljudi koji ovdje leže i koji svoje živote dali i za ovu zemlju i za današnji dan, da ovako slobodno možemo stajati ovdje i razgovarati, makar se ne slagali. To je, vjerujte, jedna ljudska obaveza, pa onda sve ostalo. I to je jedan od razloga zašto sam ja danas tu. Ne zbog toga samo što sam član predsjedništva, nego osjećam jednostavno neki način svojim suborcima i drugovima oružju treba odati počast. Pa i njihovim porodcama poručiti da nisu zaboravljeni.
A dan šehida obilježen je i u Podrinju. Članovi vlade Tuzlanskog kantona i predstavnici institucija kantona, ali i iz ostalih dijelova Bosne i Hercegovine, obišli su mezarja na području Bratunca i Srebrenice. Na taj način su odali počast ubijenima tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu, ali i ukazali na važnost prenosa informacija mladima o ovoj tematici. Mi evo ako moda pokušavamo sistematizirati sve spiskove, trenutno preko 3.500 imena koja smo uspjeli naći od 92. do 95. su ubijena ili stradala u genocidu iz Srebrenice. Trenutno na Veljacima je ukupano 316 na zajedničkom mezarju. Tu je bilo predviđeno za 603 osobe. Ostale neke osobe još uvijek nismo našli. Prema podacima Instituta za traženje nestale oko 200, znači osobe još uvijek je potraga. Vlada Tuzlanskog kantona je u cilju poboljšanja profesionalnog osposobljavanja učenika sa umjerenim, teškim i težim intelektualnim teškoćama i autizmom utvrdila zakon o izmjeni zakona o osnivanju javne ustanove Zavod za odgoj i obrazovanje osoba sa smetnjama u psihičkom i tjelesnom razvoju. Izmjene zakona su upućene u skupštinsku proceduru. U Zavodu se djeca sa autizmom obrazuju u trajanju 9 godina, odnosno što je ekvivalent 3 nivoa obrazovanja. Često ti učenici završe u periodu između 15 i 18 godina, te je ostao nepokriven period do 21. godine života. Ovom izmjenom zakona mi ćemo osigurati pretpostavke da možemo donijeti poseban program kojim ćemo omogućiti i ovim učenicima da se obrazuju u Zavodu do 21. godine, odnosno da imaju radno okupacionu terapiju. A u nastavku dnevnika izdvajamo neke od najčitanijih vijesti sa portala rtvslon.ba. Čitajte o tome da je Evropski parlament prihvatio reformu migracijske politike i politike azila. Izdvajamo i vijest da intelektualci u zemlji pozivaju na usvajanje rezolucije UN-a o Srebrenici. Tu je i vijest o 4 programa za podršku boračkim kategorijama od skoro 3 miliona maraka. Iz rubrike sporta izdvajamo vijest da rukometaša Slobode u subotu očekuje utakmica protiv Leotara iz Trebinja. Fudbalski klub Tuzla City sutra na Tušnju dočekuje ekipu Širokog Brijega. Nakon osvojenog boda u Posušju, Plavi se nadaju da će dobrom igrom sutra upisati 3 boda i izvući se iz opasne zone koja vodi u drugu ligu. Utakmica je na rasporedu od 15 sati i 30 minuta. Tuzla City pod imperativom pobjede sutra dočekuje Široki Brijeg. Sa samo 6 pobjeda iz 25 utakmica, Plavi se nalaze u opasnoj zoni, zbog čega bi mogli izgubiti svoje mjesto u društvu najboljih. Nama nijedan drugi rezultat osim pobjede ne igra. Trenirali smo ovu nedjelju dobro, posle utakmice u Posušju, gdje smo uspjeli da uzmemo bod, situacija u ekipi je dobra. Naravno, kako koje kolo ide, tako dolazi i kartoni, povrede, međutim sutra kogod izađe na teren, mora dati više od svojih mogućnosti da bi pobjedili. 3 boda na Tušnju bi ih ostavila u trci za opstanak u Premier Ligi, a toga su svjesni Tuzlajci te naglašavaju da će sutra dati i više od svojih mogućnosti kako bi osigurali pobjedu. Sigurno je teška utakmica, možda to tabela ne govori, ali eto, po mom nekom mišljenju, složit će se sigurno i šef, jedna od boljih ekipa u ligi, tako da eto, mi nemamo naravno šta da kalkulišemo, nama pobjeda treba, mi idemo na pobjedu. Sigurno da bi to bilo jako dobro i time bi potvrdili ovaj bod iz Posušja koji smo teško osvojili, ali zaslužili. Široki Brijeg se nalazi na sredini tabele sa 32 boda. Iako su u 25 utakmica upisali samo 9 pobjeda, iz tabora Plavih ističu da moraju biti oprezni i ne podcjenjivati ih kao protivnika. Ono što njih krasi je dobra tranzicija, posvojenoj lopti idu direktno gore na gol, to moramo mnogo obratiti pažnje, pogotovo u veznom redu i odbrani. A što se tiče tih njihovih slabijih strana, probat ćemo da ih iskoristimo, naravno da ih imaju. To su ti neki prekidi, probat ćemo to da iskoristimo pa ćemo sutra da vidimo.
Trener Krsmanović otkrio je da sutra neće moći računati na Irfana Hadžića i Rijada Kobiljara, koji nemaju pravo nastupa zbog kartona. Ono što raduje ekipu Citya jeste povratak Huse Karjaševića, koji će konkurisati u utakmici protiv Širokog. U nastavku dnevnika donosimo informaciju o planskim isključenjima električne energije na području Tuzlanskog kantona. Zbog planiranih radova na elektrodistributivnoj mreži doći će do prekida u snabdijevanju električnom energijom. 12.4. petak na području grada Tuzla u ulicama Uzeira Meškovića Rame, Krojčica, Branislava Nušića, Fridriha Kacera i Bime Ajđajlića u vremenu od 8.30 do 15.30. Općine Kladanj u naseljima Brlošci i Gojakovići u vremenu od 9 do 14 sati. Pred kraj dnevnika je informacija o vremenu u narednim danima. Danas je u Bosni i Hercegovini bilo pretežno oblačno vrijeme, a najviša dnevna temperatura u Tuzli iznosila je 21 stepen Celzijusa. Slično će biti i sutra uz nešto višu temperaturu. Ovo su temperature izmjerene u drugim gradovima Tuzlanskog kantona. Najviša temperatura zabilježena je u Gradačcu, a najniža u Banovićima, dok se sutra očekuju nešto više temperature. I u ostatku naše zemlje bilo je slično vrijeme. Sutra će najviša temperatura biti u Neumu. U narednim danima bit će sunčano. Bioprognoza za sutra je povoljna. I bilo bi to sve u dnevniku. Ostanite i dalje uz naš program. Hvala vam za pažnju i doviđenja.